Mene inače ovako problem, ali ja sam naučio govoriti bez ovih mikrofona, galamio sam s ljudima svoje vremeno nekad davno, prije nekih godina. Hvala vam ljudi što ste došli, hvala vam što nam dajete podršku. Ja se nadam da ćemo mi nakon ovih izbora ponovo ugledati svjetlo dana, svaniće neki novi dan u koji će nas sve zajedno povesti SDP-ov tim. Dobit ćemo vizu sa trajnim pečatom za ulazak u Evropsku uniju i NATO integracije. Predsjedniče Dževade, i tebi i našim poslanicima u Skupštini Sudetskog kantona, kapa dole što ste omogućili svima nama da vidimo kako izgleda kad imamo vladu Sudetskog kantona koja je za godinu dana uradila više nego neke druge za čitav mandat. Hvala vam. Profesora Kadri Hođića, mog dobrog profesora, sam upoznao davne 2007. godine kada sam polagao ispit na postdiplomskom studiju, ja mašinac, profesor, ekonomista. A ono što je interesantno za profesora Kadri Hođića jeste premijer Kadrija Hođić. Premijer koji je Tuzlanski kanton doživljavao kao svoje domaćinstvo. Premijer koji je otišao i ostavio 20 miliona maraka ovoj sadašnjoj vladi da kupuje udžbenike djeci. To treba da znate. Od gradonačelnika Jasmina sam naučio da je kulturno-istorijsko nasljeđe jako bitan faktor, da je to blago između ostalih svake države. Mi to u Srebreniku zovemo stari grad Gradina, a ja sam odrastao dijete pored kamenoloma i meni je to kamena bilo već svakako dosta. Međutim, na osnovu te ideje i Jasmina koji voli ovu državu, općina Srebrenik, odnosno danas grad Srebrenik, do sada je na ime te ideje dobio 1.200.000 maraka. Imamo još 4 projekta po 200.000 maraka koja treba da se realizuju. Predsjedniče Nermine, ne mogu zaboraviti, hvala vam, 2014. godinu i velike poplave i nedaće u Srebreniku, čitavoj Bosni i Hercegovini. Kada smo došli na vlast u Srebreniku 2012. godine, zatekli smo minus 2,5 miliona maraka. Ostavili smo im 1.100.000. Neka smo, mi smo domaćinska porodica. Za Denisa Bećirovića, zar treba nešto govoriti za tog čovjeka? Zar treba govoriti nešto za čovjeka koji se godinama bori za državu Bosnu i Hercegovinu? Zar treba nešto govoriti za čovjeka koji će sve nas skupa uvesti u Evropsku uniju? Zar treba nešto govoriti za čovjeka koji će biti predsjednik građanske Bosne i Hercegovine jednakih prava i jednakih građana? Dobri moji prijatelji, ja sam član ove porodice, SDP-ove porodice 1995. godine. I želim to i dalje biti. Želim biti s vama, želim biti na ovakvim skupovima, želim da zajedno doživimo, da svane dan, da konačno vidimo Bosnu i Hercegovinu u Evropskoj uniji. Hvala vam, živi zdrav bili.